Radničke sportske igre u Tutinu u punom su jeku. U konkurenciji 8 ekipa sinoć je odigrana prva polufinalna utakmica u kojoj je osnovna škola Ibrahim Bakić Leskova izborila plasman u finale. Večeras se za drugo mjesto u finalu bore osnovna škola Vuk Karadžić i Dom zdravlja Tutin. Radni kolektivi iz Tutina i okoline okupili su se na ovogodišnjim radničkim sportskim igrama, gdje se u odbojci takmiči ukupno 8 prijavljenih ekipa. Sinoć je u sportskoj sali odigrana prva polufinalna utakmica. Osnovna škola Ibrahim Bakić Leskova pokazala je snagu, igranost i borbeni duh, savladavši protivničku ekipu gimnazije i time postala prvi finalist turnira. Obje ekipe su na parketu nizale atraktivne poene, snažni servisi i odbrambeni potezi koji su izmamili aplauze publike. Večeras je na programu drugo polufinalno veče. Ekipa osnovne škole Vuk Karadžić i Dom zdravlja Tutin borit će se za preostalo mjesto u finalu. Obje ekipe motivisane su i spremne da daju maksimum kako bi obezbijedile finale. Radničke igre i ove godine pokazuju koliko sport može zbližiti ljude, podstaći timski duh i ojačati zajedništvo među kolegama. Završnica turnira donosi još uzbuđenja i neka najbolji pobjedi.